Naša toplana je potpuno tehnički spremna. Znači, unazad za nekoliko godina zbog radova na toplani imali smo priliku da i na početku grejne sezone bude neizvesno da li će biti spremna ili ne. Mi smo sada potpuno spremni, čak smo i nabavili prve količine mazuta, iako je septembar mesec, zvanična grejna sezona počinje 15. oktobra. Mi smo potpuno tehnički spremni, ali čujemo najave u javnosti od ministra energetike i drugih nadležnih organa da će možda biti problema sa nabavkom energenata, zato smo i to prodiskutovali. Mi 100% grejanje vršimo na mazut, iako bude problema sa nabavkom mazuta, mislim na probleme u količini, raspoložive količine mazuta od strane prodavaca, snalazit ćemo se, za sada je to samo potencijalni problem. To je protokol od koje je javnost upoznata, to je protokol o sagledavanju mogućnosti gasifikacije Pirota, pošto firma Overgas radi projektnu dokumentaciju za izgradnju gasovoda od Sofije do granice sa Srbijom. Naša deonica od granice sa Bugarskom do Niša još uvijek se ne projektuje, ali oni se interesuju za to, a mi naravno želimo da sagledamo mogućnost gasifikacije grada unapred. Jedan od ideje je da eventualno i pokušamo ostrovsko snabdevanje nekih većih korisnika, kao što je, na primjer, kotlarnica neka u okviru sistema toplane, kao što je energana Senjak, da vidimo da li postoji mogućnost snabdevanja gasa, iako gasovod još nije prošao. O tome se trenutno rade tehničke analize.